Znači, pomiluj nas, sveti Bože, sveti krepi, svetoga smrtni, pomiluj nas, presveta trojiš pojam zgodstvo, očin grijeke naš, lako prosti bez zakona, sveti posveti, Otče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoje na zemlji, krenje, no izbavi nas od zla, jer je tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vek i u vekove vekova. O duh i pravedni, skončavši ja dušu, raba tvojego spase u pokoj. Thank you.